Preventiva bolesti zavisnosti, informacije i usmeravanje ka zdravim stilovima života redovno se sprovodi među školskom omladinom kroz predavanja, kvizove, tribine, promociju bogatog izbora sportskih aktivnosti, u čemu sarađuju sve nadležne institucije opštine Paraćin. Za učenike drugog i četvrtog razreda tehnološke škole organizovana je tribina na kojoj su govorili dr. Radiša Milošević i inspektor Bojana Ćimović. O organizaciji tribine nastavnica u tehnološkoj školi Anđelka Milanović kaže: Tribina bolesti zavisnosti je zapravo samo jedna u nizu već realizovanih akcija i događaja povodom obeležavanja dana škole. Sama tema bolesti zavisnosti, odnosno uzimanja narkotika, alkohola, duvana je dovoljno aktuelna da bismo se ovim mogli baviti i više i češće, bez obzira ne samo u našoj školi, već i uopšte u srednjoškolskom centru, pa čak i u osnovnoj školi. Znamo uticaj, odnosno posljedice kako droga, odnosno svi narkotici, alkohol i duvan mogu imati na ljude, a posebno na ovu mladu populaciju. Sljedeća tribina za učenike tehnološke škole bit će o polno prenosivim bolestima, a izbor tema govori o tome da je u ovoj školi kvalitet života učenika jednako važan kao i kvalitet nastave.